Došlo je u hadisu, koga bilježi imam Buharija i bilježi ga i Muslim, da je Buhureyre, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, trojicu ljudi Allah na sudnjem danu neće pogledati i neće ih očistiti. I njima bolna patnja pripada. Pa je rekao, čovjek koji je dao prisegu vladaru, dao mu je zbog dunjaluka. Ako mu da, ovaj je zadovoljan. A ako mu uskrati, on je nezadovoljan. I kada je čovjek koji ima višak vode, pa je zabrani prolazniku. Allah dao da izlazi voda iz zemlje, nije to tvoje. Pa je spriječi putniku namjerniku da se napije. I kaže čovjek koji prodaje svoju robu i lažno se zakune poslije ikindije, neiskren. I kaže, vallahi sam ja platio toliko i toliko. Vallahi sam ja platio šta? Toliko i toliko. I laže. I to poslije ikindije. Ovaj hadis ukazuje na vrijednosti kindije namaza i kindijskog vakta.